Prvi međunarodni turnir šahovskog kluba Radnički Vodovod samo nastavak lepe tradicije koji je Radnički započeo organizacijom oktobarskog velemajstorskog turnira 70. godina prošlog veka, a nastavio šahovski klub Vodovod vikend turnirom koji je poslednjih godina prerastao u međunarodni. Ovo je samo jedan od turnira koji je na početku ove godine retih turnira međunarodni izazovni turnir i ja mislim da ćemo imati i već u narodnom periodu još jedan remarski turnir također i normalno turnir koji je bio decembarski, tako da ovo je samo nastavak tradicije i dokaz da je Kragujevac ne samo prepoznatljiv kao šahovski grad, nego i grad koji se bavi organizacijom velikih turnira. Na turniru koji se igra po Bergerovom sistemu učestvuje 12 igrača iz Srbije, Bugarske i Federacije Bosne i Hercegovine. Među učesnicima je i velemajstor Milko Popčev iz Bugarske. Petorica kragujevačkih šahista, FIDE majstori Dušan Jovanović i Borljub Zlatanović, kao i majstorski kandidati Goran Pavlović, Nikola Radovanović i Vojan Jovanović, imaće priliku da osvoje balove za viša šahovska zvanja.